profesorica Dušan je inače iz osnovne škole Ivan Goran Kovačić. Ja mislim, njegova nastavnica je tu. Evo tu je, ja bih želela da i njegovu nastavnicu. Idemo srednji razred. Uđi kod me, Bajša. Idemo na kod me, Bajša. Evo, čestitam ti, polaznik bude sretna uloga za takmičenje, ali posle nas se slaži. Pavlović Natalija. Ajde. Da bude sretna uloga. Čestitam ti, svako dobro. I gledaj se ti ljudiš. Natalija je iz osnovne škole Sonja Marinković i njena nastavnica traži kuk Aleksandra Ispotu. Ulazi čestitamo. Ja vam svakako čestitam, ali sad sam u tu. Minja Vuković, osmi rad. Osnovna škola Miloš Crnjanski. Minja, čestitam ti. Ja vam svako dobro. Dalje, i za to bude sretna oka, da se vratite sa redom. Nastavnik Vitomir Marković. Najljepši uvijek za Minja, uspjeh je prošla Vuković. Veljko Todić. Ajde. Osmi razred, Kizur Ištvan, inače, to je škola. Ajde, sve, pa, još na partičanje, čestitam, svako dobro i naravno da vam budu sretni ovo. Saša Francišković Teodor. Teodore. Šta god da bude, ne se kiraj se. Neki budu sretni ovo. Ajde, ajde. Ono što je možda jako važno da, evo, novinari naši saznaju, to su zaista naši svestrani učenici. Ja moram da kažem da svako od njih ima barem još dva polja rada. Evo, Teodor je sad primio nagradu, da krenem od njega. Dakle, on se takmičio iz fizike i takmičio iz engleskog jezika i verovatno još mnogih oblasti za koje mi ne znamo. Todić Veljko je sada za ovaj vikend postigao treću nagradu na takmičenju iz istorije i plasirao se na državno takmičenje iz istorije. Takmiči se iz saobraćaja, tehničkog, ne znam, ja čega. Da. A Minja Vuković, ja sad moram samo da navedem možda iz čega se ona ne takmiči, jer se zaista isto takmiči iz fizike i osvojila je ovog vikenda treću nagradu na državnom takmičenju iz fizike. Takmiči se iz engleskog jezika, takmiči se ovako iz drugih oblasti i naravno matematike. Pre svega imam tu veliku čast i privilegiju i možda jedan od radosnijih trenutaka u okrugu da mogu direktno deci da se zahvalim na njihovom trudu i samopregoru, jer to su vrednosti koje zastupam i koje republička administracija promoviše na svim poljima. Naravno da će im poželjeti uspjeh na takmičenju republičkom i da će im čestitati što su i stigli do pozicije da su pobedili na okrugnom takmičenju. S tim što sam ubeđen da sva ta deca, bez obzira na rezultat na republičkom takmičenju, će nastaviti dalje sa jednim samopregornim radom i pokazati i svojim vršnjacima i nama starijima u kom pravcu i kako treba podržati ono što trajno, ono što ostaje, jer u ovom vremenu kada svi komentarišu, niko ne stvara, ipak se na kraju dana stvari svode na one koji su se trudili i koji su, dok su se drugi provodili vreme za knjigom, za učenjem, mučili se, ali su uspeli da postignu rezultat. I to zato mi je drago da mogu da ih podržim, da se zahvalim na tome, jer su primer drugih. Po rezultatima rekordna godina za Severno-Bački okrug, jer nam 6 učenika učestvuju na državnom takmičenju, od toga je petoro iz Subotice, jedan je učenik iz Bajše. Troje učenika iz osmog razreda, Vuković Minja, Todić Veljko i Sakal Francišković Teodor, iz sedmog razreda Huđik Kornel i Pavlović Natalija i šestog razreda Bukarica Dušan. Dakle, to je neka rekordna godina, maksimalno smo imali
oko 4-5 u nekim boljim vremenima i mislim da opet dobra vremena dolaze za subotičku matematiku sudeći po potencijalu i sudeći po tome da je jedan od naših učenika koji je srednjoškolac i učestvovao na državnom takmičenju ušao i u olimpijski tim, on je trenutno u matematičkoj gimnaziji u Beogradu. Dakle, rezultati su jako lepi, u Nišu je 26. državno takmičenje i vidjet ćemo sad sa kojim ćemo se nagradama vratiti. Mi se zahvaljujemo načelniku okruga što je jedan od, da kažem, prvih načelnika koji tako ozbiljno shvata rezultate i prave vrednosti mladih ljudi u ovome okrugu i u Subotici i što je upriličio ovaj prijem.